Planiranje obroka je odličan način da prije svega uštedite na vremenu i novcu, a najbitnije smanjite stres oko kuhanja. Većina ljudi se ne bavi planiranjem obroka, a na taj način je dosta lako izgubiti užitak u kuhanju kada niste dobro pripremljeni. Kada su vaši obroci isplanirani, život je jednostavniji. Ako ste početnik, evo par dobrih savjeta kako planirati obroke. Napravite popis recepata koje volite vi i vaša obitelj. Razmislite i zapišite sve recepte koje volite kuhati. Dovoljno je imati popis nekih favorita kako biste ih mogli uključiti u kupovinu namirnica i kako biste pripremili sastojke. Ako nemate ideju koji bi obrok napravili, recepte potražite na Studenac web stranici. Dok slažete jelovnik, pokušajte zadržati raznolikost u svojim obrocima i posebnu pažnju posvetite sezonskim namirnicama. Ako na pravilan način isplanirate jelovnik na tjednoj bazi, moći ćete ostatke hrane pretvoriti u nove kreacije koje će vam uštedjeti mnogo vremena. Odvojite trenutak i razmislite o najboljem danu i vremenu za kupovinu namirnica. Odlazak u trgovinu jednom tjedno rezultira manjem broju iskušenja da kupite nešto što vam ne treba. A uz to, ako birate dane kada su sniženja i ciljate na artikle koji su na tjednim akcijama, možete dosta uštedjeti. Prednost planiranja jelovnika za cijeli tjedan je taj što tako možemo napraviti nutritivno bogat i zdrav jelovnik, a uz to ćemo drastično smanjiti vrijeme provedeno u kuhinji. Poneke namirnice i jela možemo pripremiti nekoliko dana ranije. Primjerice rižu ili tjesteninu, skuhajte al dente i slobodno stavite u hladnjak te upotrijebite kao prilog ili dovršite s nekim umakom, primjerice bolognese. Juhu je vrlo jednostavno skuhati, možete je zamrznuti ili staviti u hladnjak na par dana. Prilikom posluživanja samo je podgrijte. Razne grahorice su vrlo nutritivno bogate namirnice i dosta jednostavne za pripremiti te zamrznuti. A krumpir u kori možemo pripremiti dan ranije i iskoristiti sutra za pripremu jela. S ovih par savjeta možete započeti s planiranjem obroka i tako uštedjeti na vremenu i novcu. Ako pojedino jelo ili namirnicu niste stigli potrošiti u planirano vrijeme, slobodno je možete zamrznuti i iskoristiti nekom drugom prilikom.